Vijećnici u Čeliću na današnjoj sjednici raspravljali su o zatvaranju deponije Cerik na kojoj se proteklih 25 godina odlaže komunalno smeće. Zaustavljanje odlaganja smeća stvorit će kvalitetnije uslove za život svim stanovnicima i doprinijeti poboljšanju životne sredine na ovom području. Nizom zaključaka općinskog vijeća u narednih nekoliko godina deponija će biti zatvorena, a smeće će se voziti na regionalnu deponiju Ekodepu Bijeljinu. Općinsko vijeće na današnjoj sjednici održanoj 13. redovnoj sjednici tematskog karaktera je usvojilo set zaključaka u kojim je izvršilo naredbu naloženu od strane federalne inspekcije, odnosno federalnog inspektora, postupajućeg inspektora za zaštitu okoliša, gdje nam je naloženo da kao općina i kao javno komunalno preduzeće prestanemo sa odlaganjem komunalnog otpada na deponiju Cerik, da u skladu sa ugovorenim obavezama sa regionalnom deponijom Ekodep isti komunalni otpad odlažemo na deponiju u Bijeljinu i da ažuriramo plan upravljanja komunalnim otpadom. Zatvaranje deponije i odlaganje komunalnog smeća zahtijeva i dodatna finansijska sredstva, odnosno više od 2 miliona konvertibilnih maraka. Općina Čelić od 2013. godine ima potpisan ugovor sa ovom regionalnom deponijom, ali i dug od 500.000 konvertibilnih maraka, donesen prvostepenom presudom zbog neizmirenih obaveza. Općinski načelnik sa svojim pomoćnicima u narednih nekoliko dana, potpisivanjem sporazuma i van sudskom nagodbom pokušat će smanjiti taj iznos i nastaviti saradnju sa Ekodepom. Kako bi u što kraćem roku krenuli u proces zatvaranja ilegalne deponije Cerik, načelnik Čelića Admir Hrustanović predložio je da jedan od zaključaka bude povećanje cijene komunalnih usluga privatnim i fizičkim licima i da troškove odlaganja općina, komunalno preduzeće i stanovnici snose podjednako. Ti troškovi negdje oko 300.000 konvertibilnih maraka znači za odvoz u Ekodep i da jednu trećinu snose komunalno preduzeće, jednu trećinu da snose građani, a jednu trećinu općina Čelić, da bi evo ne bi sav teret pao na troškove kako građana, fizička lica, tako i naših pravnih lica, ali na taj način bi evo odmah počeli voziti smeće u Ekodep Bijeljina i time počeli sa zatvaranjem deponije nelegalne Cerik u Čeliću. Podršku stanovnicima u rješavanju ovog značajnog problema pružila i Anela Ajšić, ministrica prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Istakla je kako će resorno ministarstvo u skladu sa svojim mogućnostima poduzeti neophodne mjere kako bi se deponija zatvorila. Sve te inicijative koje se rade na federalnom nivou dolaze do kantonalnog nivoa gdje se mi upoznajemo sa tim okolišnim dozvolama, upravljanjima deponija i samim time možemo pružiti prije svega moralnu podršku jer za ovaj način djelovanja je zaista potrebna moralna podrška i s obzirom da je načelnik predvidio povećanje cijene odvoza komunalnog otpada koja je zaista evo u području Tuzlanskog kantona mislim da varira u svim općinama i gradovima oko iste cijene za tu vrstu, im je potrebna moralna podrška, a onda da ćemo nastaviti u bilo kom aspektu zaštite životne sredine da kao ministarstvo kojima raspolažemo materijalnim i fizičkim sposobnostima u skladu sa zakonima pružimo i tu vrstu pomoći općini Čelić. Općina Čelić od 2012. do 2016. godine imala je plan upravljanja komunalnim otpadom. U budućnosti fokusirat će se na pravljenju novog kako bi se deponija Cerik zatvorila i kako bi komunalno smeće redovno se odvozilo u Bijeljinu i ne bi stvaralo dodatne probleme stanovnicima Čelića.